औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन अफ़सल सलावातिक व बारिक व सल्लिम इन्नका हमीदुम मजीद. Gavur o dobičani Mesija i Imam Mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alejhi salatu wassalam. 26. decembar 1905. godina u Kadijan i četvrti dio. Dalje on kaže: Kao sam već rekao, taj džemat bio je istinski džemat, iskreni džemat. Ovo što je već smo pročitali dio za sledbenik od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on govori: Oni su bili puno jaki šta se tiče njihovo vjerovanje i nisu bojali čak da daju svoj život na ovom putu. Ja kažem sa tvrdnjom, oni su bili takva skupina, takvi narod, nalog njih ne postoji nikakvi primjer. I kada mi stavimo drugi narod kao protiv njih, na primjer kada on znači da kada stavimo drugi narod, drugi nacije da se vidi, onda njihovi veličanstvenost, njihovi čast, njihova stepen ostavi mnogo otisak na srce. Koliko ja razmislim u tome, mene bude čudno veliki stepen, veliki duhovni božanskog moć od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova moć božanskog utisaj, koliko on imao i koliko on imao moć da je spremao ovakve sledbenike koji su uvijek bili spremni da pokloni svoj život na ovom putu. I poslije svoje smrt časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio ovi istinski ljudi. Njihove korak su bile samo radi Boga i oni su bili uvijek spremni da daju svoj život na Božjem putu. I bili su radosni ako su poklonili svoj život. I ovi sada svjetski ljudi ne bi imali toliko radost ako oni dobijaju pobjeda za neki predmet, na primjer na sud. Ovi sledbenici su potpuno postali samo radi Boga. I toliko veliko promjena oni su donijeli u sebi da nemamo primjer nalik njih. Kako je on promijenio svoj narod. Znači se kaže, jedan sledbenik tokom bitka i kada je udario sa mačom svoj neprijatelji, umjesto da taj mač pogodi na neprijatelje, nije ga pogodio. I bio on mnogo ranjen. A neki su rekli, pošto sada on nije šehid. I njega su vodili kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I on pitao časnog poslanika, da li ja neću biti šehid? Znači, izgleda da je on bio ranjen i njega su vodili kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ti ćeš imati svab za 2 šehida, pošto on vidio da je on nije tužan. Jednom što si ti napadao na neprijatelji i drugo i pogodio si sam sebe. Šta je bio to razlog? Oni su željeli i nisu bili zadovoljni da imaju nešto manije stepen
od šahadat da budu ubijen. Zato ovo je istinski stvar da Allah ispunio njihove srce sa svoje ljubav. I nije samo do toliko mjere, nego njihovo ljubav prema Boga, njihovo shvatanje prema božanski moć i veličanstvenost stiglo do vrh. I zato njihovi umovi i njihovi razumivanje bili su mnogo oštri, mnogo su napredovali. Jedan Englez, on piše, i kada on stavi kao natječi za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Isusa, on kaže, i ovi iskrenost i vjerovanje kod sledbenik, kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem su bilo toliko visoko nivo, imali su tako moć da oni su bili spremni da pokloni svoj život, daju svoj život za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili na tako visoko nivo da nisu imali nikakvi drugi izbor nego da daju svoj život za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Suprotno tome, stanje od učenici od Isusa, kako se pokazuje da jedan od njih je uzio 30 ovi novaca i da on bude uhvaćen. A drugi su pobjegli i nisu stajali uz njega ni 2 časa. I jedan stojeće preko njega, preko Isusa, i prokletio njega. I kako može da bude ista statut ovo učenici od Isusa sa sledbenik od Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Ali kada mi vidimo njihovo umovi i onda ovo stanje od učenici od Isusa bila takva da oni nisu imali taj osobine i čak da upravljaju jedan selo. I na druge strane, sledbenik od Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, oni su imali takvo političke nauke, toliko su oni znali su vođstvo, da nemamo primjer nalik njih. Oni su upravljali veliko carstvo. Hazrat Umar i Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhuma, njihovo primjer je poznato. U doba Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu pojavila jedna velika opasna smutnja. Ako ne bi bio Božji blagodat, on nije mogao da stoji protiv ove teškoće. Ali Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu sa Božje potpor on otklonio ovo smutnja koja je počela od divlje ljudi. I on ispravio njih. I zato oni su bili već spremni za taj stvar. Oni su bili potpuno sa iskrenost, sa Božje svetlost. Ali Allah rekao, فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ Surata Toba, ajet 122. Zašto onda jedna skupina iz svake zajednice ne iziđe da stekne bolje razumivanje u vjeri? Znači, takvi treba ljudi koji razumiju vjera, religija, što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naučio. Oni treba da shvati taj religija. Ne da samo pamti neke stvari kao papagaj, nego da oni treba da imaju navika
da duboko razmisli u tom stvarima. I onda oni bi ispunili taj razlog što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio od njih. I mi imamo isti cilj. Znači, da odgovorite prema prikladno vrijeme i prilike, da možete da vodite debata. Ali pošto svi ljudi nisu jednaki, i zato Allah nije rekao da svi treba da nauči ovu religiju, nego on kaže među svaka zajednica, među svaka skupina treba da budu po jedan, na primjer. I ta je zajednica onda treba bude spreman da širi religija. I zato Allah kaže i svi ljudi nemaju ista priroda. I Allah podijelio ljudi na 3 vrsta. Allah kaže minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidum wa minhum sabiqun bil khairat. Surat Fatir, ajet 33. Allah kaže zato od njih ima neki koji su nepravedni prema sebi, a ima i oni koji su usredni, a ima i oni koji Allahovom odredbom idu naprijed u dobrotama. Znači, ljudi imaju 3 vrsta. Zalimun li nafsihi, oni koji su nepravedni prema sebi, njihova stanje bude takav da njihovi sebične želje nadvladaju nad njih, kao oni su u kandža svog nafsa, a druge muktasedun, znači oni koji su sredni. Znači nekad oni nadvladaju na svog nafsa, na svoje duše, i nekad njihova duša nadvladaju nad njih. Znači oni već izađu od prvi stepen, od prvi stanje. Ali postoji ista 3. skupina. Oni koji su potpuno oslobodili od kandža od svog nafsa. I oni su nazvani sabikum bil khairat. Znači, oni koji idu naprijed u dobrotama. Znači, oni budu prvi, idu naprijed u dobrodjelama. Oni postanu samo radi Boga. Oni imaju moć od znanja i moć od dobrodjela. I takvi ljudi su dobri i korisni za služenje religije. Zato prema tom zakonu Allah naredio, to je prethodna naredba, da ne svi budu na tom putu. Ovo je Božji zakon. Da neki ljudi treba da budu takvi koji vodi trgovinu. Neki treba da radi poljoprivreda. Neki radi drugi stvari, posao. Isto tako treba da bude oni koji širi religija. Da bi oni spasili nacija da ne pocrnu. Pamtite dobro, kada jedna nacija bude uništena, prvo kod njih se pojavi džahlijet, znači neznanje. I ova religija koja njih bila poučena, oni to zaboravi. I kada pojavi neznanje, i onda dolazi redom ovo blaja, probleme, teškoće, i taj narod budu lešeni od bogobojaznost. I kod njih se onda pojavi
neposlušnost i nemoral. I onda oni počinju da radi sve vrste loša djela. I na kraju Božja srdžba učini da ovo narod bude uništen. Pošto bogobojaznost, Božji strah pojavi kroz znanje. Kao Allah sam kaže innama yakhshallaha min ibadihil ulama, surat Fatir, ajet 29. Samo se Allaha boji među njegovim robovima učeni. Prema ovo je jasno, istinska znanje bude uzrok za Božji strah. I zato Allah tako učinio da je povezao bogobojaznost sa znanjem. Taj čovjek koja bude potpuno učen, on mora da ima bogobojaznost. Ali kada ja kažem znanje, to znači znanje od časni Kur'an. I ne znači filozofija, nauka i druge vrste znanja. Pošto za druge vrste znanje nema uvjet bogobojaznost i dobrota. Jedan grešan i može da nauči ovo druge vrste znanja i kao jedan vjernik. Ali kada ovo znanje od časni Kur'an bude dato samo onoga koje je bogobojaznost, koja voli vjera. I zato ovdje znanje, to znači znanje od časni Kur'an. Bez ovo znanje nema bogobojaznost. Allahumma salli ala Muhammadin ali Muhammadin. Onda sljedeći dio ćemo učiti kasnije. Assalamu alaikum.